sve se može kad se hoće, pokazalo se na primjeru Elektrovojvodine. U prvih 6 mjeseci poslovanja ovo preduzeće zabeležilo je izuzetan poslovni preokret. Dobit koja je do sada ostvarena iznosi čak 600 miliona dinara. Na pitanje kako su postignuti ovakvi izuzetni rezultati, direktor Elektrovojvodine odgovorio je. Naravno da nije tajna kako smo to uradili, na prvom mjestu racionalizacijom troškova, boljom organizacijom unutar preduzeća, sprovođenjem nabavki koje su neophodne i zaista verujem da po prvi put u Elektrovojvodini se nabavljaju usluge i dobra koja su po najnižoj ceni i koje su najkvalitetnija, što je jedino i bitno. Ono što želim da istaknem jeste da je Elektrovojvodina naravno i uz pomoć svojih montera koji su nosioci posla u našem sistemu uspjela da poveća naplatu. U junu smo naplatu imali 106%, a ono što je zaista jako važno jeste da smo uspjeli da smanjimo gubitke, odnosno da smo uspjeli da podignemo svest građana ovim našim medijskim kampanjama o krađi struje, da se smanje gubici zahvaljujući otkrivanju krađe, u čemu nam pomažu i naši sugrađani. Ovaj pozitivni trend poslovanja Elektrovojvodina trebalo bi da nastavi do kraja ove godine. S obzirom da je planirani rezultat ovog preduzeća za ovu godinu bio gubitak od oko 200 miliona dinara. Rukovodstvo Elektrovojvodine napominje da je to jedini plan koji neće biti realizovan.